Koliko imaš godina? Imam 11 godina. Jesi prvi put na stonom tenisu? Nisam. Nisi, jesi bio i ranijih godina? Ranije jesam. A zbog čega si izabrao baš stoni tenis? Pa stoni tenis je za mene rekreacija i ja u tom sportu mogu da se opustim. Super. Jel bi želeo da nastaviš da treniraš i posle Božićne škole? Da. Odlično. Koliko imaš godina? Imam 10 godina. Jesi sada prvi put na školici stonog tenisa? Prvi put sam na školu. Kako ti se čini? Vrlo je zabavno, družim se sa drugarima, zabavno mi se. A zbog čega si izabrao baš stoni tenis? Od uvijek sam hteo da probam i da vidim kakav je osjećaj igrati stoni tenis. Da li bi voleo da nastaviš i posle Božićne škole? Voleo bi.